Premi ideje za doručak i ručak. Uz vrhunska gotova jela, nareske i paštete. Tradicija kvalitete pretvorena u blago koje čeka da ga otkrijete. Premi, blago okusa iz Menproma. Juli počinje emisija Crno i bijelo. Dobro vam veče. Kantonalnom tužilaštvu podnesen je izvještaj protiv 23-godišnjeg S.I., 27-godišnjeg A.H., 21-godišnjeg M.H. i 27-godišnjeg J.L. svi iz Lukavca zbog sumnje da su počinjeli više krivičnih dijela. Postoji osnovana sumnje da su sumnjičeni u periodu od januara do jula 2014. godine na području općine Tuzla počinili ukupno 18 krivičnih djela teške krađe i krivično djelo krađe u porodičnim kućama. Aktivnosti oko izgradnje pasarele koja bi povezivala dva tuzlanska naselja Zlokovac i Stupine provode se već nekoliko godina. Na ovaj način prije svega znatno bi se povećala sigurnost pješaka, a iz nadležne službe saznajemo da bi projekat izgradnje mogao započeti u ovoj godini. Zbog nedostatka novčanih sredstava još uvijek je neizvjesno kada će tačno započeti izgradnja pasarele na južnoj saobraćajnici u Tuzli, koja bi povezala Zlokovac i Stupine. Iz službe za komunalne poslove i izgradnju općine Tuzla ističu da se projekat nalazi u programu kapitalnih investicija za period 2014-2018. godina. Kako kažu, već je pribavljena sva potrebna dokumentacija, pa tako i građevinska dozvola, te je izvršen odabir izvođača radova. U ovoj godini također je planirana realizacija izgradnje pješačkog prijelaza preko Južne magistrale. Ono što samo mogu reći na kraju, da shodno dinamici punjenja budžeta na posebnom računu, da ćemo mi nastojati da ovaj projekat realiziramo. Međutim, podsjećamo da je također najavljivano da će projekat biti realizovan tokom 2013. godine, a iz istih razloga je prolongiran. Naime, nedostatak novčanih sredstava mogao bi usporiti realizaciju i ove godine. Tuzlanski pješaci su itekako svjesni dugogodišnjeg problema prilikom prelaska ovog dijela ceste. Izgradnjom mosta uveliko bi se povećala bezbjednost pješaka, a samim tim i smanjila briga roditelja učenika koji pohađaju obližnju školu. Iz općine Tuzla napominju da su svjesni situacije. I na inicijativu građana i stvarne potrebe na terenu u ovoj mjesnoj zajednici, kako bi povećali potpunu sigurnost građana koji prelaze ovu veliku našu saobraćajnicu, mi učinit ćemo sve da realiziramo ovaj projekat. Pasarela bi trebala biti izgrađena na potezu od naselja Stupine, tačnije zgrada B3 i B4 preko Južne magistrale do naselja Zlokovac. Općinsko vijeće Tuzla usvojilo je konačan izvještaj o procjeni štete nastale na zgradi Soda Sou u demonstracijama u februaru. Ukupna šteta procijenjena je na 1.400.760 konvertibilnih maraka. Najdalje do kraja avgusta trebao bi biti raspisan tender za izvođača radova na objektu u kojem su do februara bili smješteni službenici vlade Tuzlanskog kantona. Općina Tuzla obezbijedila je dio sredstava iz redovnog budžeta i sredstava po osnovu posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća kako bi se sanirala šteta nastala na zgradi općine tokom februarskih demonstracija. Općinsko vijeće na posljednjoj sjednici tražilo je od vlade Tuzlanskog kantona da na zgradu Soda Sou stavi skelu sa prigodnim reklamama za prezentaciju Tuzle kao turističkog centra kako objekat uništen u požaru ne bi bio ruglo u gradu. To je općinsko vijeće Tuzla predlagalo. Ja ne znam kako i na koji način su oni, nisam vidio tu odluku, zamislili da to realiziraju. U izvještaju Općinske komisije za procjenu šteta prema raspoloživim podacima do izrade izvještaja nije bilo izvođenja radova na sanaciji šteta nastalih na objektu, niti su u Općinskoj komisiji poznati izvori finansiranja. Ukupna šteta na zgradi Soda Sou procjenjena je na 1.400.760 konvertibilnih maraka. Ja vjerujem da će i viši nivoj vlasti učestvovati u sanaciji štete vlade kantona kao i vlada kantona sama,
a vjerovatno iz donacija. Što se tiče vlasnika, vlasništvo mi nije poznato, ali su korisnici bili vlada kantona i ministarstva, tako da oni koji su koristili taj objekat, oni trebaju da ga saniraju. Ako je suditi prema riječima premijera Umihanića, vlasnici će sanirati štetu, što je u ovom slučaju većinski vlasnik vlada kantona, koja je i formirala komisiju čiji je zadatak raspisivanje tenderske procedure za izvođača radova koji će raditi na saniranju štete nastale na zgradi Soda So. Po svemu sudeći, zgrada u kojoj su do februarskih demonstracija bila smještena većinska ministarstva i ured premijera bit će obnovljena. Nastavit da ove procedure ubrzamo kad se tiče raspisivanja konkursa u nadi da će se u prvom pozivu pojaviti kvalifikovani ponuđač, jer imamo novac rezervisan, znači, za plaćanje troškova renoviranja te zgrade. Tako da mislim da će vrlo brzo doći i do početka radova na toj zgradi. Najdalje početkom augusta trebao bi biti raspisan tender na koji bi se trebali prijaviti kvalifikovani ponuđači koji će ući u proces selekcije i odabira za početak izvođenja radova na zgradi Soda So, ističe Umihanić, te dodaje da će vlada Tuzlanskog kantona urediti još dvije zgrade za svoje i za potrebe inspekcija. Na posljednjoj sjednici vlade istaknuto je da je Tuzlanski kanton krenuo u nova zaduženja, a što je utvrđeno odlukom o pokretanju procedure dugoročnog kreditnog zaduženja koji je usvojila vlada Tuzlanskog kantona. Većina kvarova na sistemu vodosnabdjevanja na području općine Tuzla sanirana je, te je grad potpuno snabdjeven pitkom vodom. No ono što je problem je naplata računa koja se u većini slučajeva rješava sudskim putem. Ko je zapravo kriv za takvo stanje? Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla raspolaže sa dovoljnim količinama pitke vode, te je vodosnabdjevanje grada potpuno uredno. Većina kvarova uzrokovanih poplavama i klizištima je sanirana, te građani u visinskim zonama kojima je voda dostavljana uz pomoć cisterne sada imaju uredno vodosnabdjevanje. Mi smo završili u Čaklovićima, posebni posao što smo imali. Trenutačno radimo jednu novu mrežu na Kozlovcu i onda posle toga odlazimo u ovoj sedmici u Mramoru Mariće da izvršimo rekonstrukciju jednog cjevovoda gdje imamo stalno pucanje. Ono što je problem, ističe direktor Džambić, jeste naplata računa. Tokom Ramazana nijedan korisnik koji ima dugovanja prema ovom preduzeću nije isključen sa sistema vodosnabdjevanja, ali takvi slučajevi se obično rješavaju putem suda i tada se pristupa prinudnoj naplati. Potrošnja vode zavisi isključivo od korisnika usluge i tome koliko vode se potroši tokom mjeseca. Prije svega, da li troši vodu racionalno, to je broj jedan. Drugo, da li kontroliše svoje instalacije. I onda treće, često ljudi u izgradnji objekata ne paze, ugrađuju neadekvatne materijale, loše materijale, a što im se kasnije jeftine, a na kasnije im se to osveti. Direktor Džambić napominje da u preduzeću postoji komisija koja radi na procjeni i objektivnosti ovakvih ili sličnih problema, te se određeni prigovori građana uvažavaju. Međutim, kod određenog broja korisnika takvim stvarima mora se stati u kraj, jer je vlasnik isključivo odgovoran za to kakve cijevi koristi prilikom uvođenja vode u objekat. Policijski službenici jedinice granične policije Brod su u nedjelju 18:15 lišili slobode državljanina Bosne i Hercegovine 28-godišnjeg TM nakon što je utvrđeno da ga potražuje Općinski sud Tuzla zbog kaznenog djela nasilničko ponašanje. Policijski službenici jedinice granične policije Aerodrom Tuzla su na letu Tuzla-Eindhoven u nedjelju u 18:50 lišili slobode 28-godišnjeg MA, jer je također utvrđeno da ga potražuje Općinski sud Tuzla zbog teške krađe. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona započelo je finalnu fazu procesa akreditacije javne ustanove Univerzitet u Tuzli. Univerzitet je ministarstvu uputio zahtjev za samoevaluacijskim izvještajem, odnosno ispunio sve uslove kako bi se pristupilo procesu akreditacije. Univerzitet u Tuzli prije dvije godine podnio je zahtjev za akreditaciju, no sadašnji resorni ministar Mirsad Kunić ističe da od tog zahtjeva ništa nije bilo do danas. U narednom periodu Agencija za visoko obrazovanje Bosne i Hercegovine će ocijeniti izvještaj, te nakon dolaska na univerzitet i provjere njegove validnosti donijeti svoj stav o ovom aktu.
Nakon provjera agencija će ministarstvu dati zvaničnu saglasnost da može izdati licencu, odnosno akreditaciju Univerzitetu u Tuzli, što će imati veliki značaj. A to znači jedan od ne znam koliko stotina akreditovanih univerziteta u evropskom i čak šire u svjetskom akademskom prostoru. Listu akreditovanih univerziteta preuzimaju sve agencije visokog obrazovanja u Evropi i šire, a to znači da će Univerzitet u Tuzli indirektno doći na listu svih tih agencija obrazovanja. Kada neki od univerziteta nije akreditovan, to sa sobom povlači određene posljedice. Da naši studenti, recimo, sa bilo koje godine studije ne mogu da pređu na neki od univerziteta u Evropi, jer im se ne priznaju ispiti, nego mogu jedino ako će od nule, od početka, od prijemnog ispita, od upisa. Kada je univerzitet neakreditovan, to znači zatvorena vrata i za akademsko osoblje, te zbog toga ovaj čin otvara vrata svima. Za nastavnike to znači potvrdu da su na kvalitetnoj instituciji koja ima međunarodni renome i status i time se povećava njihova konkurentna sposobnost kada je riječ o akademskoj zajednici, u istraživanjima i učešću u raznim evropskim projektima. Zakonom o predškolskom odgoju i obrazovanju Tuzlanskog kantona propisano je uvođenje obaveznog predškolskog programa za djecu u godini pred polazak u školu. Primjena zakona počinje sa školskom 2014-2015. Godinom i podrazumijeva obaveznih 150 sati predškolskog odgoja kojim bi se djeca trebala pripremiti za nastavni proces. U Ministarstvu obrazovanja Tuzlanskog kantona kažu da su škole spremne da na ovakav način dočekaju sve buduće generacije. Sva djeca koja do sada nisu boravila u predškolskim ustanovama zakonskom odredbom od ove godine moraju prije polaska u prvi razred osnovne škole u predškolskim ustanovama provesti određeni broj sati. Uz pomoć organizacije Save the Children, Ministarstvo obrazovanja Tuzlanskog kantona u tu je svrhu opremilo 61 učionicu za izvođenje obaveznog predškolskog programa u svih 13 općina Tuzlanskog kantona, kao i 4 centra za predškolski odgoj i obrazovanje u općinama koje nemaju predškolske institucije. Sad je do predškolskih ustanova da osnivači predškolske ustanove, znači lokalna zajednica, iskoriste ove kapacitete pored predškolskih ustanova koje smo mi, zahvaljujući Save the Childrenu, obezbijedili u osnovnim školama. U 2015. godini planirano je opremanje još 12 učionica u školama na području Tuzlanskog kantona. Budući da sredstva za odgajatelje treba da obezbijede lokalne zajednice, odnosno općine, iz Ministarstva obrazovanja nadaju se da će one uspjeti obezbijediti dodatna sredstva i realizirati obavezni vid predškolskog obrazovanja. Mi svakako imamo djece, evo imamo sad trenutno djece od, ne znam, 3 godine ili od 2 godine do 5 godina, koji 2000 njih koji pohađaju, ali mi moramo dati mogućnosti onoj djeci svoj da prođu kroz tih najmanje 150 sati i imaju jednostavnije, bolje i lakše uključivanje u osnovni odgoj i obrazovanje. Obavezni program predškolskog odgoja i obrazovanja pred polazak u osnovnu školu je namijenjen djeci predškolske dobi koja nisu obuhvaćena nekim drugim oblikom predškolskog odgoja i obrazovanja. Program obuhvata aktivnosti koje se mogu organizovati jednom ili više puta u sedmici u maksimalnom dnevnom trajanju od 3 sata, a ukupnom trajanju od minimalno 150 sati u skladu sa potrebama i interesima porodice i djeteta. Bilo bi to sve za večeras. Snimak emisije potražite na portalu i YouTube kanalu, a vijesti na teletekstu. Redakciju možete kontaktirati na redakcija@rtvslon.ba. Doviđenja.
Robot, senzacionalna kataloška ponuda. Servis za jelo 14,90. Šoljice za kafu 6,50. Veliki izbor tepsija, sniženje i do 30%. Stolnjaci, kuhinske krpe snižene 40%. Robot, mjesto najboljih cijena.